Ciao Tony. Gotovo. Bravo bambino. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Buongiorno. Mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via. Treći festival mediteranskog i evropskog filma Trebinje 2015. Kulturni centar Trebinje, ljetna scena, od 3. do 9. avgusta. Ovogodišnji dobitnici Zlatnog platana su Neda Arnerić i Petar Božović. Festival u ponedjeljak 3. avgusta u 20 časova svečano otvara Savina Geršak. Ulaz za sve programe festivala je slobodan. Pokrovitelji festivala, Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i grad Trebinje. Tu mi devi se te. Thank you.